Ono što je karakteristično za ovaj deo godine i proizvodnje, ako gledamo našu najveću fabriku, fabriku obuće, da imamo intenzivno porudžbine sa teritorije Italije. Znači, oni su posle onog kolapsa koji su imali, ponovo je tržište zaživelo i ponovo traže saradnju i realizujemo saradnju. Tako da ovaj deo godine karakteriše izvoz za italijansko tržište. U prvom delu godine ništa nismo radili za italijansko tržište, tako da je ovo neka nova inicijalna kapisla i sarađujemo tamo sa 4 firme, nisu bitni nazivi, radi se o 4 stabilne firme koje uredno plaćaju i koje imaju veliku realizaciju na teritoriji Italije. Pored toga nastavljamo saradnju sa našim velikim kupcima, Bernerom i Decathlonom. Što se tiče Bernera, ulazimo u realizaciju proizvodnje za švedsku armiju, ponovo smo dobili tender i počet ćemo realizaciju ove godine, a Decathlon je plasirao narudžbine do kraja oktobra i očekujemo kada krene sezona, ovo je naše vreme, jesen dolazi, kada krene prodaja da ćemo popunjavati dalje ono što je neophodno u njihovim rafovima širom sveta, jer imaju 1200 maloprodajnih objekata u celom svetu.